Na devetom festivalu rada srednjih tehničkih i stručnih škola Bosne i Hercegovine, koje je održano 5. i 6. maja ove godine, domaćin je bila javna ustanova Srednjoškolski centar Hadžići, a učešće u ime tehničke, odnosno mašinsko-saobraćajne škole u Bihaću uzela su 4 učenika. Od njih 4 u konkurenciji 1272 škole iz cijele Bosne i Hercegovine, prvo mjesto osvojio je Adnan Mahmutović u zanimanju tehničar drumskog saobraćaja. Meni je zadovoljstvo upravo u studiju pozdraviti Adnana Mahmutovića. Adnane, dobar ti dan, dobro nam došao. Odmah čestitke na početku. Prije nego što nam nešto kažeš o svom ovom takmičenju, rećemo da je ovdje s nama i tvoj mentor Asmir Felić. Profesore, također i vama želimo dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. I naravno čestitke i vama, ali vi nosite dio zasluge za ovaj rezultat. Pa jeste dio svakako, ali ipak sve je do Adnana. Da. Adnane, o kakvom je takmičenju bilo riječ? Općenito, šta si morao učiniti da budeš prvi? Radi se o 9. festivalu rada srednjih tehničkih i stručnih škola na nivou države. Bio sam uključen u proces dodatne nastave još prošle godine i pripremao sam se sa profesorom Felićem i takmičarem koji je trebao prošle godine učestvovati na festivalu rada. I onda smo ove godine samo nastavili pripreme i rezultat se pokazao. Sad nam objasni šta konkretno je ticalo se tog drumskog, tehničara drumskog saobraćaja. Šta si morao, koje vještine, kakav rad, šta sve moraš napraviti da bi osvojio prvo mjesto? Dobili smo zadatak da organizujemo transport robe na određenoj maršruti. Dobijete određenu količinu robe, neke podatke i vi uz pomoć izmjeritelja rada voznog parka, uz pomoć koeficijenata izračunate koliko je vozila potrebno da bi se taj transport organizovao na toj maršruti i tako to. Jedno onako zanimljivo, ajde da kažem, tu ti je kao praksa, jel? Pa, da. Ti si učenik 4. razreda, yes. Srednje škole, maturant, završio si ih. Možemo li pričati o uspjehu? Pa, odličan je uspjeh bio ovih svih godina. Nisam ni sumljao kad se osvajaju prva mjesta. Reci mi sad, ti ćeš upisivati dalje fakultet s obzirom na sve rezultate do sada. Osvojeno prvo mjesto, da li je tebi neka prednost i da li ćeš moći s tim ostvariti neku prednost pred ostalim kandidatima? Pa sigurno jest prednost, ne vjerujem da se nikako ne vrednu, ipak je to na državnom nivou. Sad nisam siguran o kakvoj se prednost radi, ali ti imaš informacije da prva 3 mjesta na državnim takmičenjima u Republici Hrvatskoj, tačno u Zagrebu, donose ti direktan uspjeh, bez obzira što si ti to u Bosni i Hercegovini. Da. Da li ćeš iskoristiti tu možda prednost? Vjerovatno hoću. Još sam u procesu odluke. Ali... Dobro, idemo malo sad o festivalu općenito. Koliko godina dugo mašinsko-saobraćajna škola u Bihaću učestvuje? Koliko se pojavljuje? Evo, čuli smo da je 9. festival. No prije svega, o kakvom je festivalu riječ? Ovako, konkretno, dakle, na festivali rada je pokrenut, u biti radi se o jednom udruženju koje je osnovano 1998. godine. U tom periodu to je bilo na nivou federacije i trajao je puni 10 godina. 2009. godine, dakle, tad se festival rada proširio, odnosno, eto, možemo reći, uključio se i drugi entitet BiH, tako da je od 2009. godine do danas, evo, dakle, ove godine to je deveti taj festival rada srednjih tehničkih i stručnih škola na području Bosne i Hercegovine. Dakle, učestvuju sva tehnička zanimanja i zanati koji se školuju u tim srednjim tehničkim stručnim školama. Evo, vi ste konkretno uzeli učešće u ovom plinski i vodoinstalater gdje je učestvovao Sadet Hadžić. Također, vozač motornih vozila bio je Medim, ako sam dobro rekao, Bosnić. Šta je njima malo nedostajalo da oni poluče ovakve rezultate? Pa malo je onaj nedostajalo, konkretno, evo, naš učenik Medim Bosnić bio je četvrti, osvojio je četvrto mjesto, onaj, malo je njemu nedostajalo, eto, jedan taj pokušaj koji nije odradio iz prvog puta, morao je ponoviti i upravo ga je to koštalo tog osvajanja jedno od ta 3 mjesta. Naš učenik također, Hadžić Sadet, on je bio 7. u zanimanju plinski vodoinstalater, on su imali konkretno jedan zadatak, sklop koji su morali sastaviti. Malo je imao otežavajuće okolnosti, nije baš imao dovoljno prostora da to sve onaj odradi kako treba, tako da se malo i on onaj pogubio, ali eto,
ipak dobri uspjeh svakako i sedmo mjesto. Da, apsolutno se slažem. Od 1200 učenika iz cijele Bosne i Hercegovine, ovo su više nego odlični rezultati. Jeste, dakle svakako bilo je preko 1000 učesnika, 72 škole iz 42 grada Bosne i Hercegovine, tako da. Profesor Filić, kakva je, ajde da kažemo, istorija učešća na ovim festivalima kada je u pitanju mašinsko saobraćajna škola? Možete li nam malo tih podataka reći? Da li je bilo ovakvih rezultata i prije? Jeste, bilo je. Naša škola je, mogu slobodno reći, ona je dosta uspješna imala ovaj period dok je uzmala učešće na festivalima rada. Konkretno, prošle godine nismo učestvovali iz nekakvih problema tehničkih koji se pojavili u samoj organizaciji da odlaska, tako da nismo bili. Unazad nekoliko godina mi smo, što se tiče konkretno ovog zanimanja, 2012. godine smo bili drugi. Čak smo osvojili jedno i prvo mjesto, ali je tad u tom periodu bilo to na federalnom nivou, dakle nije bilo na državnom. Po najviše uspjeha smo imali upravo u ovim zanatskim zanimanjima, tako da mogu slobodno reći da smo imali dosta uspjeha u dosadašnjem ovom periodu. Čuli smo sad podatak, sad smo ga iznijeli i vi i ja u nekoliko navrata, 1200 učesnika puta njihovi mentori, puta profesori, to je zavidna brojka. Da li možda u neko dogledno vrijeme razmišljate da javna ustanova Mašinsko saobraćajna škola bude naredne godine ili nekih od godina domaćin? Jeste. Danas, odnosno ove godine... To je velika prilika godine, za promociju i grada, jeste, i vaše škole. Međutim, evo, ove godine to su domaćine bio općina Hadžić, odnosno srednjoškolski centar. Vjerujte, kad smo se tamo pojavili, imali smo osjećaj da je kompletna općina uključena u organizaciju svega ovog. Prvo, treba dočekati i sve te učesnike, učenike, smjeste učenike koji će negdje prespavati, oni koji dolaze dan prije. Kompletna ta organizacija, kažem, puno, 23 su tehnička zanimanja učestvovala i 27 ovih stručnih škola u zanimanju. Znači, to je negdje sve ukupno oko 50 tih smjerova koji su učestvovali u takmičenju. Tako da stvarno, kad bi mi bili domaćini, imamo še da bi kompletan grad Bihać morao biti uključen u tu organizaciju. Mislim, negdje 2000-te, možda 99-a, 2000-ta, da smo mi jednom i bili domaćin kad je to bilo na tom federalnom nivou. Tako da, stvarno, festival rada je idealna prilika za promociju bilo kojeg grada, što svakako, svi bi mi možda htjeli, međutim, želje i mogućnosti. Da, zanimljiva priča za neki drugi period. Sada se malo vratimo na našeg slavljenika. Kako ga je bilo pripremati? Čuli smo da je on i sam odličan učenik. Slušao je vjerovatno upute. Jeste, svakako. Mi smo prošle, ja na svojoj dodatnoj nastavi, ja sam njega prošle godine uključio, iako znači nije trebao prošle godine da on ide na takmičenje, bio je drugi učenik, međutim ja sam njega uključio da zajedno, znači da već na neki način smo ga pripremali od prošle godine za ovu. Tako da smo u septembru samo to nastavili taj rad, Adnan je odličan učenik, mislim da prosjek ima 5.0 sve ove godine. Tako da na onaj sličan takav zadatak on radi i za svoj maturski rad završeni koji je također kod mene. Ja sam mentor i tu. Tako da evo, ta priprema je trajala sigurno podosta. Uz sve upute koje sam ja njemu prenio, on je to znao prihvatiti, znao primijeniti i svakako rezultat je pokazao svoje. Sam tog takmičenja, kako to, evo, malo za one koji će možda sutra se htjeti tako prijaviti, koji će doći iza tebe i to. Dođeš u Hadžiće, dobijete zadatak, koliko imate vremena? Imali smo na raspolaganju sat i pol vremena uz pomoć korištenja Digitrona i to je to. Znači, ostale formule koje su bile potrebne za izradu zadatka smo morali znati na pamet. Nije bilo... Jeste mogli malo varati? Nisam. Bar nisam uspio. Da. I evo, sat i po vremena, onda ono na iščekivanje rezultata, koliko je to trajalo? To je trajalo malo duže, to je trajalo jedni 3-4 sata. Dobri. I onda dolazi taj trenutak da vam saopšte rezultate? I onda smo čekali, onda smo prozivali na bini, kad smo prozvali prvi, malo to biti jedan. Ja kažem, danas u bilo čemu pobijediti, a ne u struci, u poslu koju voliš, je veliki uspjeh. Šta si u prvom trenutku tom pomislio?
kako ću uzeti para kad dođem kući. Vrlo iskreno, iskreno. Najiskrenije. Da, da, vrlo iskreno. Bilo mi je drago zato što ipak nisam nikad ono uzeo, pobjedio na takmičenju na tom nivou. Uh-huh. Bilo je općinski, kantonalni takmičenja, ali ipak državno je nešto. Budućnost, šta planiraš? Fakultet saobraćajni, ako Bog da. Isto ova tematika, pa, isto ćeš se baviti s tim. Situacija, da li si se raspitao, vidimo veliki broj građana naše zemlje, napušta zemlju, odlazi. Evo, tvoja neka razmišljenja kao čovjeka koji tek sutra treba da počne da živi, da radi, da se obrazuje dodatno i sve? Ja Bogom ne planiram napuštati Bosnu i Hercegovini, ipak sam se tu rodio. Nije mu plan uopšte, ali ko zna šta budućnost nosi, ali ne bi volio napustiti. Mm-hmm. Gdje sebe vidiš za 10 godina? Vidim se možda kao profesor u školi, u autoškoli. Mm-hmm. Znači, ostavio je traga i utjecaja na tebe tvoj mentor profesor. Yes, definitivno. Evo malo da samo iskoristim vašu priliku, gostovanje kraja školske godine. Malo pričali o fakultetima, ali isto tako završavaju osnovne škole. Kakva je danas status, u kakvoj se situaciji nalazi mašinsko saobraćajna škola? I evo vidimo dobre primjere, svijetle primjere. Pa jeste, mi smo škola onako, ta uvijek, nekad se to znalo, pa ako je tehnička škola, pa nešto ko nije dobro na glasu. Međutim, stvarno, ja sam bio učenik te škole, ono je po završetku fakulteta sam se tu zaposlio, tako da nekako ja poseban odnos imam prema toj ustanovi. Tu je, može se naći divne djece, divni ljudi s kojim se može raditi, surađivati i puno uspjeha ostvariti. Kod nas trenutno u školi postoji saobraćajna mašinska struka, zanimanja trenutno upis je u toku. Sad bit će svakako po završetku osnovnih škola. Mi smo odradili te prezentacije po osnovnim školama, prezentirali to što mi nudimo. Pokazali smo svoje uspjehe, rezultate. Ja se nadam da će svake godine mi ostvarimo dobar uspjeh, jer ipak to djeca i najbolje znaju prepoznati. Dakle, sam taj odnos je da jednostavno ja da u ovom radu sam spoznao da djecu ne može lagati ništa. Njima je dovoljno 3 časa da vidi ko je kakav. Tako da naši najbolji promotori su upravo naši djaci. Evo, jedan od takvih primjera. Gospodo, hvala vam najljepše. Još jednom koristim priliku da vam čestitam zajedno, pa tebi posebno, na ostvarenim rezultatima. Želim ti puno uspjeha pri upisu na fakultet. I evo da za par godina dođeš ti sa jednim učenikom koji će pobijediti na jednom ovakvom takmičenju. Hvala i vama, profesora. Hvala. Evo, predstavnici javne ustanove Mašinsko saobraćajna škola, profesor Felić i osvajač prvog mjesta Adnan Mahmutović, bili su gosti prije podnevnog programa televizije Unsko-sanskog kantona.